Nije, ako dođe do borbe. Hurce, Paško, hurce! Koji je naš? Crni. Mali navijajmo. Neće bili ni upati. Naravno, Zorana Tenasević je ovdje kod mene, pa posle pauze, naravno, to jest posle šeste borbe, molim vas, donesite papire na pregled i naravno, obratite se Zorana Tenasević inspektoru. A možemo mi nagraditi ovu borbu, jedan aplauz, ovo je dobra borba, prava borba, sve su danas dobre, muju, muju! Vrkvina Čanova do Tepkića i Bijeli Asim Osmanovića su areni. Dobra borba, oba dobra. Amir i Osmanović. Gdje je Sanja? Daleko. Za sljedeću borbu, jedna od udarnih borbi. Ko svoje bikova neka bude Armin Hrvačić ko svoga Medonje i Nedžad Kozarac ko svoga Kukana. Pa ćemo onda ići još jedna udarna. Sudar Krajine, Ljubar i Žuja, braće Majetića i Jusići. Prorok se baca. Čamile, čestite ovo Čamile, evo Čamile. Neko malo, zdravstveno, bolestan, ali eto, pozdrav gledaj veliki aplauz u publiku. Da gledamo Čamile Vukavčiću, njegovo sine. A sretano ne pričamo, ne pričamo o Zetu Muji. Evo na Marko. Šta kaže Ređu? Izašao iz lajva. Ređu je